U sali Skupštine opštine Šid danas je održana 106. sednica opštinskog veća. Pred članovima ovog tela našle su se brojne i veoma važne tačke dnevnog reda, kao što je plan detaljne regulacije za izgradnju autoputa Kuzmin-Sremska Rača. A kao najvažnija tačka sa današnje sednice izdvaja se svakako predlog odluke o budžetu za 2020. godinu. Na današnjoj sednici opštinskog veća opštine Šid donešene su odluke o predlogu odluke za budžet za 2020. godinu, koji je projektovan na blizu 1.500.000.000 dinara. Siguran sam da taj budžet, koji je pre svega socijalnog karaktera, će biti dovoljan da možemo da nastavimo i radove i brigu o stanovništvu u obimu koji smo imali u prethodnim godinama. Jedna od važnih odluka danas koja je donešena, to je odluka o komunalnim djelatnostima i komunalnim inspektorima, gde će ovlašćenja komunalnih inspektora napokon, evo, u 2019. godini, do kraja 2019. godine, biti usaglašeni sa republičkim zakonima. Članovi veća razmatrali su i programe poslovanja javnih komunalnih preduzeća, javna rasveta, usluge i održavanje, vodovodi standard, javnog preduzeća Zavod za urbanizam, Muzeja naivne umetnosti Ilijanum, Galerije slika Sava Šumanović, Ustanove za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan, Centra za socijalni rad Šid, Kulturno-obrazovnog centra, Narodne biblioteke Simeon Piščević, turističke organizacije, kao i dopunu finansijskog plana predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja Šid i finansijske planove za svih 19 mesnih zajednica.